I poštovani gledatelji tipka nama Zinge TV, dobrošao ovaj specijalni video sa NXT takeovera Philadelphia, gdje ćemo igrati meč za NXT Championship između Andre C. Almasa i Johnny Gargana. I ulazi Andrade si Almas. And here's Andrade si Almas. Dobrodošli na NXT TakeOver. Andrade si Almas kontroliše ovaj meč na NXT takeoveru in Philadelphia, koji će se držati sad. Andrade si Almas! Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Andrade si Almas, šta radi on već za NXT Championship? Thank you.
Andrade si je Almas, mišljala sam. Ne, valjda ne, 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 ne. Ova. Sad je nove, sad su nove stvari došle do onoga, novi detalj na svjetlo. Andrade si je Almas. Dvacet. Dvadeset. Andrade. Andrade si Aumal. Andrade si Aumas. Andrade i Adide Kavar. Jedan. Dva. Tri. Andrade si Aumas je odbranio NXT Championship na NXT TakeOver u Philadelphia. To je bio taj meč. Ćao sa kanala Zingi TV.